A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nemoral, blud, čuvanje i posljedice. Šta kaže Allah dželešanuhu u suri El-Isra 32. ajet? Allah dželešanuhu kaže: i što dalje od bluda, jer je to razvrat, kako je to ružan put. Allah dželešanuhu je mnoge prijašnje narode kažnjavao zbog grijeha koje su činili. Koji narod se posebno spominje da je kažnjen zbog nemorala? Allah dželešanuhu je ranije narode uništavao zbog grijeha koje su činili, a neke od njih zbog grijeha nemorala i bluda. Kur'ansko kazivanje o Lutu alejhiselam nam govori da je njegov narod uništen zbog moralne izopačenosti u koju su zalutali. Kakav su život živjeli svi Allahovi poslanici? Šta nam je Allah dželešanuhu propisao kako bismo vodili moralan i čedan život? Svi Allahovi poslanici su živjeli čednim i moralnim životom i nas su učili tome. Allah dželešanuhu je u Kur'anu objavio nekoliko šerijatskih propisa koji štite moralni život i potomstvo, propisujući kazne za one koji se ne pridržavaju. Tako je Allah dželešanuhu propisao brak, a poslanik alejhiselam ga ustanovio kao svoju pritvrđenu praksu koja garantira moralan i čedan život te dobro i odgojeno potomstvo. Šta je blud? Koji je teži oblik nemoralnosti od bluda? Blud, arapski zinaluk, je svaki vid zabranjenog spolnog odnosa između muškarca i žene, a teži oblik nemoralnosti od bluda je prostitucija, koja predstavlja organizirani oblik vanbračnih spolnih odnosa, pri čemu osobe uključene u taj grijeh stječu materijalnu, novčanu korist. Šta nam sve naša vjera Islam zabranjuje vezano za blud i nemoral? Šta kaže naš poslanik Muhammed alejhiselam? Osim što je zabranio blud u svim njegovim oblicima i formama, Islam je zabranio i sve predradnje i djela koja mogu voditi ovome grijehu ili poticati na njega. Jedan od mehanizama zaštite od nemoralnog života jesu poslanikove alejhiselam riječi kada kaže: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka se nipošto ne usamljuje sa ženom bez njezina pratioca mahrema, jer onda s njima u društvu je šejtan. Kako nas je poslanik Muhammed alejhiselam upozorio na korake koji vode ka bludu i nemoralu? Također poslanik alejhiselam je upozorio na sve korake koji vode činjenju bluda, poput pogleda i riječi koje mogu izazvati buđenje strasti, pa kaže: oči mogu učiniti blud, ruke i noge također, a sve to potvrdit će spolni organ. Koji su to teški oblici nemorala iz prijašnjih naroda, a koji se i danas, nažalost, promovišu? Posebno teški oblici nemorala koji datiraju još iz davnih vremena, a danas doživljavaju svoju ponovnu promociju, su javno činjenje nemorala i homoseksualizam. Musliman treba znati da je svaki oblik nemorala zabranjen i da ga se mora kloniti, drugima ukazivati na njegovu štetnost te riječima osuditi takve postupke. Kako nas naša vjera Islam upozorava na posljedice nemorala i bluda? Islam nas upozorava na štetne posljedice nemoralnog života koje će se osjetiti na ovom, ali i na budućem svijetu. Kazna na budućem svijetu će biti mnogo teža, te se stoga treba pokajati za svaki ružan postupak koji se može povezati s nemoralom. Šta kaže naš poslanik Muhammed alejhiselam o posljedicama činjenja bluda? Poslanik alejhiselam je rekao: klonite se bluda, jer on donosi 6 posljedica, 3 na ovome svijetu, a 3 na ahiretu. Na ovome svijetu blud uklanja ozarenost i produhovljenost, donosi siromaštvo i smanjuje životni vijek,
a posljedice bluda na ahiretu su Allahova srdžba, težak obračun i vječna džehennemska vatra. Šta je uloga svih nas? Kako ćemo spriječiti posljedice nemorala i bluda? Posljedice nemorala se protežu na kompletno društvo. Zato je uloga svih nas da odgajamo moralne potomke, a nemoral koji vidimo da sprečavamo. Kakav je danas odnos države i društva u cjelini prema nemoralu i bludu? Zakonodavstvo i društvo u cjelini koje dozvoljava blud, tolerira pornografiju, zabranjuje, ali blago kažnjava silovanje i prostituciju, ne može biti uspješno u borbi protiv ovih društvenih zala i velikih grijeha. Zbog toga Islam oštro osuđuje svaki oblik nemorala i djeluje preventivno na svaku pojavu nemoralnog života. Jedino na takav način se društvo može izboriti s ovim zlom, koje nanosi ogromne štete čovječanstvu. Šta još treba znati? Kazna za blud na dunjaluku regulirana je šerijatskim propisima, a na ahiretu je to isključivo Allahovo pravo, osim ako se on ne smiluje. Šta još treba znati? Borba protiv prostitucije, silovanja i sličnih negativnosti ne može biti uspješna ukoliko se ovom problemu pristupi jednostrano i nesistematično. Šta još treba znati? Posebno značajnu ulogu u borbi protiv nemorala imaju mediji, školske ustanove, vjerske zajednice, zakonodavni organi, sudstvo i tužilaštvo, policija i drugi državni organi. Šta još treba znati? Društvo mora početi osuđivati nemoralno ponašanje u svakom njegovom i najmanjem obliku, a promicati moral i moralno ponašanje. Dobro zapamti, Islam zabranjuje sve što vodi bludu, a roditelji su dužni da svoju djecu lijepo odgajaju i smjeravaju islamskom moralu. Zato, mladiću i djevojko, vodite računa o čednosti i moralu. Razmisli o sljedećem. Šta je preventivno djelovanje protiv nemorala? Koje su šerijatske kazne za blud? Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah dželešanuhu u suri El Isra 32. ajet? Allah dželešanuhu je mnoge prijašnje narode kažnjavao zbog grijeha koje su činili. Koji narod se posebno spominje da je kažnjen zbog nemorala? Kakav su život živjeli svi Allahovi poslanici? Šta nam je Allah dželešanuhu propisao kako bismo vodili moralan i čedan život? Šta je blud? Koji je teži oblik nemoralnosti od bluda? Šta nam sve naša vjera Islam zabranjuje vezano za blud i nemoral? Šta kaže naš poslanik Muhammed a.s. Kako nas je poslanik Muhammed a.s. upozorio na korake koji vode ka bludu i nemoralu? Koji su to teški oblici nemorala iz prijašnjih naroda, a koji se i danas, nažalost, promovišu? Kako nas naša vjera Islam upozorava na posljedice nemorala i bluda? Šta kaže naš poslanik Muhammed a.s. o posljedicama činjenja bluda? Šta je uloga svih nas? Kako ćemo spriječiti posljedice nemorala i bluda? Kakav je danas odnos države i društva u cjelini prema nemoralu i bludu? Šta treba posebno znati, a šta treba posebno zapamtiti? Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.